je nešto smanjen. Međutim, u upravljačkim odborima parlamenta možemo da primijetimo da predsjednik, oba potpredsjednika i generalni sekretar Skupštine su muškarci. Predstavljenost u odborima se kreće negdje oko 15%. Jedini odbor u kom žene imaju većinu je odbor za rodnu ravnopravnost, 60,6%. A u jednom od najvažnijih odbora, u odboru za ekonomiju, financije i budžet, žene uopšte nemaju svoju predstavnicu. Prema procentualnoj zastupljenosti žena, Crna Gora se nalazi na 95. mjestu u svijetu, iza naših susjeda Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije, Slovenije i Srbije. Što na lokalnom nivou stanje je malo bolje. Predstavljenost žena u lokalnim parlamentima je 25,29%, a na nivou izvršne vlasti, to jest ministarstava, imamo samo 3 od 17 ministarki. Najbolja situacija što se tiče predstavljenosti žena u političkom životu je predstavljenost žena u sudstvu i tužilaštvu, gdje žene čine većinu. U tužilaštvu ima, u tužilačkom savjetu ima 60% žena, dok u ukupnom broju sudija učešće žena je 55%. Koji su uzroci ovako niske predstavljenosti žena? Prije svega, Crna Gora jeste obezbijedila Ustavom, Zakonom o rodnoj ravnopravnosti, Zakonom o zabrani diskriminacije, pravni okvir koji osigurava donekle da se žene mogu boriti za svoje mjesto u političkom sistemu. Međutim, u praksi je očigledno da žene imaju znatno manje pristupa vodećim pozicijama i da učešće žena opada tako što raste nivo odgovornosti i nivo odlučivanja.